tijekom euharistijskog slavlja koje je bilo isključivo za katolike, dakle nisu drugi niti posebno apostrofirani da su došli, a drugi je taj susret, dijalog sa drugima. Ako vidimo i kamo ide u Italiji, onda ide tamo gdje su ugroženi ljudski životi. Dakle, to je jedan od razloga zašto je Papa Franjo i došao u Bosnu i Hercegovinu. Međutim, on ne dolazi da bi obavio sprovod katolika, nego naprotiv da bi ih učvrstio, podigao u vjeri. I vrlo je znakovito i to mi se čini jednom od vrlo važnih stvari i njegova izbora, ali i onih koji su pripremali program susreta s papom, a to je da je papu dočekali su djeca i mladi u Sarajevskoj zračnoj luci s kojima se on pozdravio i na koncu će ga mladi ispratiti iz Sarajeva, jer njima pripada budućnosti. Papa očito želi poručiti da su oni ta nada Bosne i Hercegovine. Idemo ponovno, slikom smo u Sarajevu, idemo do našeg reportera Zoltana Kaboka. Zoltane, evo vidimo Papa ulazi, odnosno očekuje se sad će ući u katedralu, Sarajevsku katedralu Srca Isusova. Pa točno, ali trebalo je vidjeti i svjedočiti tom ushiku ljudi, vjernika, hodočasnika koji su ga dočekali. Papa je iz svog papamobil u pratnji kardinala Vinka Puljića malo zastao pred ekipom Ivana Pavla II. Koji je također sa jednom, rekao bih, misionarskom porukom Papa je s vama pohodio Bosnu i Hercegovinu, kao i što je ovaj Papa došao sa sloganom Mir vama. Naravno, Papa se u ovom trenutku pozdravlja i s rektorom katedrale, monsignorom Antom Meštrovićem, katedralnim župnikom, velečasnim Markom Majstorovićem i naravno pozdravlja brojne okupljene hodočasnike ovdje na trgu Fra Grge Martića. Ulazak u katedralu Srca Isusovog i susret sa redovnicama, sjemeništarcima i bogoslovima trajat će negdje do 17 sati i 20 minuta, a nakon toga nastavlja se pastirski pohod Bosni i Hercegovini susretom sa predstavnicima drugih religija. U katedrali najavljen je i obraćanje pape Franje okupljenim svećenicima, redovnicima, bogoslovima. Očekuje se i zapravo 3 snažna svjedočanstva, jednog dijacezanskog svećenika, jednog svećenika redovnika, te jedne časne sestre. Mi slikom i dalje ostajemo uživo u Sarajevskoj katedrali, ali naravno s našim gostima ovdje u HTV-ovom studiju. Profesore Labaš, evo danas je, već smo govorili, otišla predivna slika iz Sarajeva, slika puna emocija, snage, poleta, elana. No, što kad se ugase kamere, sutra se Sarajlije, ali i ostali stanovnici BiH zapravo vraćaju svojoj stvarnosti? Pa evo, nadamo se da neće to biti tako, jer ova poruka danas, ja bih rekao i da ne čujem dobro, danas bih čuo. Dakle, ono što je Papa htio reći. Papa je doista danas na Koševu govorio doduše vjernicima, prije svega katoličke crkve, kao što je rekao i kolega Slišković, ali se zapravo obraćao cijelome svijetu. Ono što mi se čini da je sržno u toj cijeloj poruci, dakle, da je cijelo vrijeme isticao graditi mir, graditi zajedništvo. Umorni smo više od pregovora o miru u cijelome svijetu, umorni smo od tih ispraznih dijaloga, a ne gradimo mir zajedno. Dakle, ono što je Papa danas zapravo poručio svima nama i što bi sutra trebalo u svima nama živjeti i svaki dan jesu da smo dužni činiti, dakle, geste mira. Ne samo kao vjernici, nego kao ljudi, humanisti, ljudi koji vole drugoga čovjeka, ljudi koji doista žele živjeti s drugim ljudima, a ne pored drugih ljudi. Upozorio isto tako na činjenicu tog 3. svjetskog rata koji se potiho vodi. Dakle, o njemu treba voditi računa. To nije prvi puta da Papa i ranije u svojim govorima i na anđelskom pozdravljenju i na općim audijencijama upozoravao zapravo na velike poteškoće s kojima se danas svijet suočava i on jednostavno nudi i konkretne načine, dakle, da se to riješi. Svakodnevna gesta, dakle, posjet, gledati tuđe lice, ne okretati glavu na drugu stranu od tuđe nevolje.
ono što je kolega Slišković isto tako rekao, zbog toga odlazi na periferije. Dakle, želi, voli i kao što obično sam kaže, crkvu koja smrdi, crkvu koja je prljava, dakle crkvu koja će biti tamo gdje ljudi trpe i pate. U Bosni i Hercegovini doista je danas u velikoj mjeri ugroženo dostojanstvo ljudske osobe. Na to nas je danas Papa zbilja dobro upozorio. Na to dostojanstvo upozoravali su i pomagali mu da opstane i sami svećenici koji su proteklih godina bili čuvari ognjišta mjesnih običaja i tradicija na izdisaju. Zapravo da nije bilo i katoličke crkve i njezinih svećenika, davno bi mnoge tamo katolike prekrio zaborav. Profesore Kolarić, veliki obol tome su dali zapravo i Franjevci. Upravo tako, Franjevci su bili nositelji ne samo kulture, ne samo vjerske svijesti, nego i nacionalnog identiteta. U tom teškom razdoblju o kojemu se možda malo govori, a možda će biti i u ovom, nadam se, sada papinom obraćanju, vjerojatno i o tome nešto više riječi. Mi zaboravljamo da je mnoštvo katoličkih kršćanskih mučenika u to vrijeme Bosna dala. I znakovito je meni posebno i drago mi je što je kardinal Pulić na kraju te dojmovite svete mise koja je, kao što su moji kolege rekli, bila zapravo nabijena emocijama, idejom mira, praštanja, pomirenja s Bogom. Sjetite samo da je Papa kad je dva put dobio pljesak, kad je govorio nikad više rata i onda na kraju kada je rekao molimo da budemo milosrdni i da stvaramo mir. Pulić je rekao jednu istinu koju bi trebalo proširiti, a to je da je Bosna i sveta zemlja, unatoč svemu što govorim kako je i nesretna zemlja, jer govorio je da je dala blaženika to blaženost. Ja ću vas, profesore, morat zaustaviti. Kardinal Vrbohanski Puljić je počeo govoriti, pa ćemo poslušati. Svi se radujemo vašoj prisutnosti među nama. Brojni među nama nose teško iskustvo nedavnog rata i poratnih godina, ali i iskustvo komunističke vlasti, kao i današnjeg sve agresivnijeg relativizma. Prije rata ova zemlja je bila rasadište duhovnih zvanja. Nakon rata brojne obitelji su prognane i iseljene, pa se smanjio broj mladih obitelji koje, nažalost, imaju manje djece. Tako u vrtu ima sve manje cvijeća koje se može ubrati za oltar. Potrebno nam je ohrabrujuća riječ koja će nam pomoći da u ovom vremenu i na ovim prostorima svjedočimo uskrslog Krista. Biskupsku konferenciju Bosne i Hercegovine činimo nas 6 biskupa, 3 dijecezanska biskupa sa sjedištem u Banja Luci, Mostaru i Sarajevu, te vojni ordinari sa sjedištem u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, te pomoćni biskupi u Banja Luci i ovdje u Sarajevu. U Bosni i Hercegovini djeluju 2 franjevačke provincije. Franjevačka provincija Bosna Srebrna sa svojim prebogatom povješću od 1291. godine i sjedištem u Sarajevu, i Hercegovačka franjevačka provincija sa sjedištem u Mostaru. Tu su još Isusovci u Bosni i Hercegovini, Trapisti, Salezijanci, Karmeličani, Dominikanci, ukupno 578 svih svećenika i 280 župa latinskog obreda i 10 grko-katoličkih. Svoja sjedišta u ovoj zemlji imaju i 4 ženske redovničke kongregacije. Služavke Malog Isusa, Milosrdnice Svetog Vinka Paulskog, 2 provincije školskih sestara Franjevki. Osim njih u Bosni i Hercegovini živje i djeluju sestre kćeri Božje ljubavi, klanjateljice krvi Kristove, kćeri milosrđa, karmeličanke Božanskog srca Isusova, Franjevke Marijine, misionarke, Franjevke od bezgriješnog začeća, misionarke ljubavi, Marijine sestre, službenice milosrđa, Uršulinke, služavke Malog Isusa Splitske provincije, te klauzarne zajednice Klarisa i Karmeličani. Ukupno 509 redovnica. U Sarajevu imamo 3 bogoslovna sjemeništa.
s ukupno 78 bogoslova i 10 đakona, te 2 mala sjemeništa u Travniku i u Visokom s ukupno 67 sjemeništaraca. Sveti Oče, vaša riječ neka nas učini poletnijima u radu i izgradnju za Kraljevstvo Božje, vjerodostojnijima svjedocima radosne vijesti. Neka u ovoj godini posvećenog života učini da svi redovnici i redovnice obnovljenim duhom i žarom budu radosni dar za crkvu u ovom vremenu i na ovim prostorima. U ime svih njih, ovdje prisutnih i svih onih koji su duhom s nama, želim vam iskrenu dobrodošlicu. Benvenuti. Svetom Otcu poklanjamo kopiju slike Konjiške Gospe. Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Concede questo omnipotens Deus, quei dilecti fili tui corde gloriae, e io precipulo ai nostri netici recollimus caritatis, Deilo donorum fonte celesti, superfluente in gratia mereamo racipere per Cristo un Dominum nostro. Sveti Oče, zovem se Zvonimir Matijević, svećenik sam Banja Lučke biskupije. Rođen sam 1955. godine u Banja Luci. Otac mi je umro kada sam imao 11 dana. Nemam braće, a jedina sestra mi je umrla sasvim iznenada kad je imala 17 godina. Tako sam ostao sam sa svojom majkom. A nakon svršenog pravnog fakulteta u Banjoj Luci odlučio sam postati svećenik i zaređen sam za svećenika 1987. godine u Banja Luci. Godine
1992. bio sam upravitelj župe Glamoča. Pastoralno sam skrbio za malobrojnu katoličku zajednicu od 50-ak vjernika, među pravoslavnom većinom. U Republici Hrvatskoj već je tada bjesnio rat koji se nadvio i nad Bosnom i Hercegovinom. Dana 24. veljače 1992. ubijen je moj ugledni župljanin dr. Alojzije Kelava, specijalist dječje medicine, koji je bio potpuno nedužan. Mnogi su mi govorili da trebamo otići, međutim nisam htio pobjeći i ostaviti svoje župljane u takvoj opasnosti. Slično je učinila i velika većina svećenika moje biskupije, od kojih su njih 8 ubijeni ili umrli od posljedica torture, kao i većina časnih sestara, od kojih je jedna ubijena, a pojedine od njih i danas nose teške traume. Na Cvjetnu nedjelju, 12. travnja 1992. nakon svete mise, vojnici su me uhitili i odvezli u grad Knin, u susjednu Hrvatsku. Više puta su me tukli sve dok ne bi pao u nesvijest od boli. Tražili su od mene da na televiziji javno iskažem kako sam ratni zločinac i da su i ostali katolički svećenici zločinci i da odgajaju zločinci. Kada su se uvjerili da ću radije umrijeti nego izreći takvu laž, doveli su me pred vojnog zapovjednika, hodao sam teškom mukom, policijske lisice su mi se toliko usjekle u ruke da i sada nosim njihove tragove. Zapovjedniku je bilo jasno da još neću moći dugo izdržati. Napokon su odlučili prebaciti me u bolnicu u vrlo teškom stanju. Liječnik mi je morao operativnim zahvatom izvaditi brojne podljeve krvi da bih preživio. Moj organizam više nije primao ni hrane ni vode, često sam bio u nesvijesti, kasnije su mi rekli da su mi dali 6 doza krvi da bih preživio. Na molbu moga biskupa Franje, kojem nije bilo moguće doći do mene, u bolnici me je posjetio Bihaćko-Petrovački pravoslavni episkop Hrizostom, što mi je dalo nadu u pobjedu dobra. Tijekom 26 dana boravka u Kninu u bolnici oporavio sam se toliko da sam mogao podnijeti razmjenu. Na molbu moga biskupa mogli su me razmijeniti kao ratnog zarobljenika. Nakon toga sam se oporavljao još 2 tjedna u Splitu u bolnici. Neka Bog blagoslovi sve one koji su mi pomogli da danas budem živ. Sveti Oče, hvala vam što ste došli u našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu, da riječima mira. Hvala vam što ste došli donijeti utjehu meni i puno većem broju onih koji su patili ili pate više od mene. Uvjeren sam da je vaš dolazak i vaša riječ melem za rane mnogima u ovoj zemlji. Hvala vam i zato što ste došli probuditi klicu dobra u srcima mnogih koji su činili zlo. Neka vaš dolazak i vaša molitva i vaša riječ pokrene svakog od njih da čini dobro. Sveti Oče, crkva mi je povjerila svećenički red.
Raduje me što sam svećenik Katoličke crkve. Drago mi je što stojim ovdje pred vama kao vaš svećenik. Premda zbog svega što sam doživio, sad bolujem od bolesti multipla skleroze, koja je popriličan životni križ. Ali mi u pamet doziva riječi svetog Pavla Apostola. Najradije ću se još više hvaliti svojim slabostima, da se u meni nastani snaga Kristova. Ja, svećenik Zvonimir, od srca opraštam svima koji su mi nanijeli zlo, boli, molim za njih, da im milosrdni Bog oprosti i da se obrate na put mira. Hvala vam, Sveti Oče, što ste došli u našu zemlju i u naš glavni grad, da po mojem svjedočenju čujete tisuće svjedočenja osoba koje su patile, ali i osoba koje ne gube nadu, jer čvrsto vjeruju u Boga, čvrsto vjeruju u pobjedu dobra nad zlim. Hvala vam i blagoslovite nas sve, Sveti Oče. Dragi naš Sveti Oče, Papa Franjo, neizmjerno sam zahvalan Bogu što mi je dao ovu blagoslovljenu prigodu što danas stojim pred vama. Želim zahvaliti svome nadbiskupu, uzoritom kardinalu Vinku Puljiću, što me je izabrao da vam se u nazočnosti ovolikog broja svećenika, redovnika i redovnica obratim u ovoj našoj prvostolnici i iznesem svoje iskustvo iz minuloga rata. Dopustite da vam se ukratko predstavim. Ja sam fra Jozo Puškarić, svećenik Franjevac, član Franjevačke provincije Bosne Srebrene. Rođen sam u brojnoj obitelji, 6 braće i 4 sestre, u župi Gospe od Anđela, Gornja Tramošnica. Moja rodna župa u to vrijeme bila je osobito bogata duhovnim zvanjima. Zato nije ni čudno što su i moje 3 sestre postale članice školskih sestara Franjevki Bosansko-Hrvatske provincije. Rat me zatekao na službi župnika u župi Hrvatska Tišina kod Bosanskog Šamca u Bosanskoj Posavini. Naoružani srpski policajci došli su 14. svibnja
1992. godine u župnu kuću i odveli me u logor zajedno s mnogim mojim župljanima, iako nismo ni za što bili krivi. Župa je ostala bez stanovnika, a većina kuća je uništena. U 40. godini svoga života u logoru sam proveo 4 mjeseca. Međutim, vrijeme u logoru ne broji se mjesecima, nego danima, satima i sekundama. Dani su bili jako dugi, jer su bili ispunjeni neizvjesnošću i strahom. 120 dana se činilo kao 120 godina, pa i više. Živjeli smo u neljudskim uvjetima. Cijelo vrijeme bili smo uglavnom gladni i žedni. Sve te dane i noći živjeli smo bez ikakve higijene, bez pranja, brijanja i šišanja, svakodnevno maltretirani, fizički udarani i mučeni raznim predmetima, rukama i nogama. Mene osobno na takva mučenja znali su ponekad izdvajati i izvoditi i do 5 puta uglavnom noću, prozivajući me uvijek po mojoj službi parok, kako u mom kraju nazivaju župnika. Od batinjanja slomljena su mi između ostaloga i 3 rebra. A siguran sam da nijedan čovjek to ne bi mogao izdržati sam, bez pomoći drugih ljudi, a pogotovo ne bi mogao bez Božje pomoći. Meni osobno Bog je poslao pomoć i u hrani preko dobre žene Fatime. Muslimanke, iz Bosanskog Šamca i njezine obitelji, koja sada živi u Americi. Jedino nada i vjera u Boga mogle su dati i davale su nam novu snagu za novi dan i novu nadu. Zaufana i stalna molitva, uglavnom u sebi izgovorena, čudesa je činila. Osobno sam doživljavao više puta čudesna uslišanja po zagovoru blažene djevice Marije, svetog Ante Padovanskoga i drugih svetaca. Sveti Oče, pred vama ponizno priznajem da sam jednom poželio da smrt učini kraj mojim mukama. Prijetili su mi da će me guliti, noktem i čupati i rane soliti. Kod privođenja bilo mi je tako teško da sam molio stražara neka mi rafalom iz puške skrati muke, jer sam bio uvjeren da će me i onako ubiti. Stražarev odgovor je otprilike glasio: nećeš ti tek tako umrijeti, mi ćemo za tebe dobiti 150 naših. Njegove riječi vratile su mi poljuljanu nadu. Od toga trenutka moja nada da ću preživjeti nije prestajala, a želja da preživim temeljila se najviše na tome da sutra i do konca života svim ljudima mogu svjedočiti o strahotama rata. Sveti Oče, zahvalan sam Bogu posebno za ovaj višak života nakon logora. Osobito sam zahvalan Gospodinu što me nijednog trenutka nije zahvatila mržnja prema mojim mučiteljima. Oprostio sam im jer nas Isus poziva na praštanje. Praštanju su me učili moji roditelji, svećenici i časne sestre, učitelji i odgojitelji. Praštanje otvara prostor za dolazak Božjeg kraljevstva u čovjekovo srce i samo tako možemo u drugom čovjeku prepoznati brata i sestru. Nakon teškog ratnog iskustva mogu skupa sa svetim papom Ivanom Pavlom II i ja zavapiti:
nikada više rata. Sveti Oče, molite za sve nas, za sve ljude u našoj domovini Bosni i Hercegovini i ovdje u našem glavnom gradu Sarajevu i kada se sretno vratite u Rim. Sveti Oče, zovem se sestra Ljubica Šekerija i pripadam družbi sestara Kćeri Božje ljubavi. Do početka rata sestre su djelovale oko 50 godina u državnom domu starih nemoćnih osoba u Travniku, u središnjoj Bosni, Vrbosanskoj nadbiskupiji. U spomenutom domu radila sam 5 godina. O njemu su bili smješteni štićenici svih vjera i nacija, a najviše muslimana. Na poslu su nas svi cijenili i poštivali. Kad se rat rasplamsao u Bosni i Hercegovini, pojavili su se strani ratnici iz raznih arapskih zemalja s Bliskog istoka. Na Svetu Tereziju Avilsku 15. listopada 1993. godine oko 11 sati prije podne u Travničku župnu kuću koje sam pripremala ručak za svećenike, upala su 5 raznih naoružanih stranih ratnika. Prisilili su me da pođem s njima, morala sam uz fizičku prisilu popeti se na kamion. Okruženje kamiona ispred župne kuće činili su travnički nekršćani koji su se uz glasno smijanje i pljesak odobravali ponašanje stranih ratnika. U kamionu je već bio bolesni travnički župnik velečasni Vinko Vidaković i 3 djelatnika župnog Karitasa. Inače, u to vrijeme u Travniku su pastoralno djelovala samo 2 svećenika. Velečasni Vinko Vidaković i velečasni Pavo Nikolić, koji nije bio u kući kada su upali strani ratnici, koji su nas zarobljene provocirali, ponižavali uz prostačke i vulgarne riječi i udarce. Redovničkom odjećom koju sam imala na sebi vezali su mi oči, a drugima su učinili uz pomoć njihove odjeće. Nismo smjeli znati kud nas voze. Zajedno sa drugima zavezani očiju odvezili su nas u svoje sjedište u Mehoriće kod Travnika. U prostoriju 2 puta 2 metra sa 2 kreveta na kat. Odvezali su nam oči i uzeli sve stvari što smo imali u džepovima. Kod mene su našli samo krunicu i ključeve od kuće. Od župnika velečasnog Vinka tražili su da nogama pogazi i moju krunicu. Župnik to nije htio učiniti. Oštreći sablje prijetili su kako će mene zaklati ako župnik ne pogazi krunicu. Kazala sam, župniče, neka me zakolju, ali vi nemojte gaziti našu svetinju. Poslije brojnih nasrtaja i urlikanja ostavili su nas nakratko same. Pokupila sam ostatke potrgane krunice, noktom sam poderala dušek na krevetu i sakrila zrnca krunice. Boga sam molila za snagu. Nakon povratka stranih ratnika, župnika i mene pitali su imamo li djece, imamo li žive roditelje. Kazali smo kako nemamo djece. Kad su zapazili na mojoj ruci prsten, tražili su da ga skinem. Tada jedan od domaćih ratnika kazao, skini brže ili ćemo prst rezati.
Uzeli su moj redovnički prsten koji je za mene svetinja, bilo mi je jako teško. U tom trenutku naš čuvar, strani ratnik, kazao je: nemate tate, nemate mame. Meni je puška mama, puška tata, puška žena, puška djeca, puška sve. Jedan od domaćih ratnika vukao me za vrat i udario. U tim trenucima župnik velečasni Vinko Vidaković potiho nas je ohrabrio riječima: ne bojte se, dao sam vam svima odrješenje, možete mirni. Te župnikove riječi bile su meni i drugima velika utjeha. Opet slijedilo premlaćivanje. Od mene su tražili da im predam križ, ili drugu svetinju, te da im kažem svoje ime. Rekla sam im tada krsno ime Ivka. Obišli su, rekli su mi ne Ivka, nego Emšihata. Meni su zapovjedili da sjedim i ispružim svoje prekrižene ruke uz komentar da samo Sotona drži prekrižene ruke. U tom trenutku osjetila sam cijev puške na svome čelu. Jedan od njih tražio je od mene da priznam da je islam najjača vjera, uz uvjet da o tome ništa ne govorim, inače će mi glava otići u pakao. Mislila sam da će me streljati. Na upit novopridošloga stranog ratnika jesam li gladna, odgovorila sam da jesam. Dao mi je jesti krušku uz komentar: eto vidiš da strani ratnici ne siluju, da strani ratnici ne kolju, ali o tome ni riječi, jer će ti glava otići u pakao. Odgovorila sam: strani me ratnik zarobio, strani me ratnik oslobodio. Slijedio je put oslobođenja i povratka u Travnik i u samostan. Međutim, župnik Vinko Vidaković ostao još 3 dana u utočeništvu. Nakon izlaska iz auta ispred samostana skinula sam poves očiju i nisam se smjela okrenuti jer su mi bili zabranili. Ušla sam u samostan, bilo je 8 sati navečer, sestre su me čekale plačući i moleći u samostanskoj kapelici Svetog Leopolda Mandića. Sveti Oče, hvala vam za vaš dolazak da nas sve ohrabrite i učvrstite u vjeri i u našem zvanju i poslanju. Ovo je bilo moje svjedočenje, ali ima još redovnica iz drugih družbi koje su tijekom minuloga rata u bosansko-hercegovačkim prostorima doživjele isto. Svima sam sve oprostila. Koliko god su mučitelji bili grubi, Božja snaga i milost bili su na mojoj strani. Bogu hvala. Hvala vam, Sveti Oče. Iz prve poslanice Svetoga Petra Apostola. Ljubljeni, ako dobro činite, trpite, pa strpljivo podnesite, to je Bogu milo. Ta na to ste pozvani, jer i Krist je trpio za vas i ostavio vam primjer da idete stopama njegovim. On koji grijeha ne učini, niti mu usta prijevaru izustiše.
On koji na uvredu nije uvredom uzvraćao i mučen nije prijetio, prepuštajući to sucu pravednom. On koji u tijelu svom grijehe naše ponese na drvo, da umrijevši grijesima pravednosti živimo. On čijom se modricom izliječiste. Doista, poput ovaca lutaste, ali se sada obratiste pastiru i čuvaru duša svojih. Evo, poštovani gledatelji, čuli smo potresna svjedočanstva dvojice svećenika, jednog dijecezanskog i jednog redovnika i jedne časne sestre. Takvih svjedočanstava puno je u Bosni i Hercegovini, ali snaga da nakon svega oproste. Profesore, što vi kažete? Doista je bilo potresno slušati svo troje svjedočenja. Ne samo nama, čini se da je i u katedrali to izazvalo. Kolega je dobro primijetio da biskup Vukšić u pozadini plače slušajući ta svjedočanstva i ona se na prvi pogled ne uklapaju u ovako idiličan, miroljubiv pohod pape Franje Sarajevu. Međutim, čini mi se da su ona itekako potrebna, jer jedan od problema Bosne i Hercegovine je i bježanje od istine. Danas je u Sarajevu sve izgledalo prekrasno, ujedinjeni su svi u dobru. Međutim, problem Bosne i Hercegovine je što je ona bogata prošlošću, ali je nažalost siromašna poviješću, jer ne daju prošlosti da postane povijest. Morat ću vas prekinuti. Čini se da će se papa obratiti okupljenim redovnicima, svećenicima u katedrali, pa ćemo ga poslušati pa ćemo nastaviti razgovor. Ho preparato un discorso per voi. Pripremio sam jedan govor za vas. Ma dopo aver sentito la testimonianza di questo sacerdote, di questo religioso, di questa religiosa, sento il bisogno di parlarvi a braccio. Svjedočanstva ovoga svećenika, zatim brata redovnika i časne sestre, osjećam jednostavno srcu da vam moram govoriti iz srca. Perché loro ci hanno raccontato vita, ci hanno raccontato esperienze, ci hanno raccontato tante cose brutte e belle. Pripovjedali su nam o svome životu, o svojim iskustvima i pripovjedili su nam također mnogo stvari, onih dobrih, ali i onih loših. Consegno il discorso, che è bello, al cardinale arcivescovo. Predajem ovaj govor nadbiskupu kardinalu i lijep je stvarno. Le testimonianze parlavano da sole. Svjedočanstva govore sama za sebe. E questa è la memoria del vostro popolo. I to je jednostavno memorija vašega naroda. È un popolo che dimentica, la sua memoria non ha futuro. I narod koji zaboravlja svoje sjećanje nema budućnosti. Questa è la memoria dei vostri padri e madri nella fede. Ovo je sjećanje vaših otaca i vaših majki, vaših predaka u vjeri. Soltanto hanno parlato 3, ma dietro di loro ci sono tanti e tante che hanno sofferto lo stesso. Govorili su nam samo 3, ma iza njih stoje toliki i toliki koji su propatili isto. Care sorelle, cari fratelli, non avete diritto a dimenticare la vostra storia. Draga braćo i sestre, nemate pravo zaboraviti vašu povijest. Non per vendicarti, ma per fare pace. Ne za osvetiti se, nego za biti mirotvorac, činiti mir. Non per guardare come una cosa strana, ma per amare come loro hanno amato. Ne na to gledati kao na nekakvu čudnu, neobičnu stvar, nego da biste mogli ljubiti kao što su i oni ljubili. Nel vostro sangue, nella vostra vocazione, c'è la vocazione, c'è il sangue di questi 3 martiri.
U vašoj krvi, u vašemu pozivu stoji zapravo krv i stoji svjedočanstvo ovih koji su nam svjedočili. E c'è il sangue e c'è la vocazione di tante religiose, tanti preti, tanti seminaristi. To je krv i svjedočanstvo tolikih redovnika, redovnica, bogoslova i sjemeništaraca. L'Apostolo Paolo nella lettera agli Ebrei ci dice: mi raccomando, non dimenticatevi dei vostri antenati. Sveti Pavao u poslanici Hebrejima kaže: nemojte zaboraviti svoje pretke. Quelli che vi hanno trasmesso la fede. Oni koji su vam prenijeli vjeru. Questi vi hanno trasmesso la fede. Upravo ovi su vam prenijeli vjeru. Questi vi hanno trasmesso come si vive la fede. Ovi su vam prenijeli kako se živi vjera. E lo stesso Paolo ci dice: non dimenticatevi di Gesù Cristo. I sam Pavao nam govori: ne zaboravite Isusa Krista. Il primo martire. E questi hanno andato sulle tracce di Gesù. I upravo ovi su krenuli tragovima Krista Gospodina. Riprendere la memoria per fare pace. Uzeti to sjećanje, primiti ga kako bismo bili mirotvorci, radili mir. Alcune parole mi sono rimaste nel cuore. Una ripetuta, perdono. Nekoliko su mi riječi ostale u srcu, jedna od tih je oprost. Un uomo, una donna che si consacra al servizio del Signore e non sa perdonare, non serve. Čovjek koji se posvetio Gospodinu, a koji ne zna oprostiti, zaista ničemu ne služi. Perdonare un amico che ti ha detto una parolaccia, con il quale avevi litigato, o una suora che è gelosa di te, non è tanto difficile. Oprostiti nekome koji ti je rekao nekakvu grubu riječ ili s kim si se svađao ili pak jedna susestra koja je možda ljubomorna na tebe, nije toliko teško. Ma perdonare quello che ti picchia, che ti tortura, che ti calpesta, che ti minaccia col fucile per ucciderti. Ali oprostiti onome koji te muči, koji te želi izmučiti, izmrcvariti, koji te muči sa oružjem, questo è difficile. to je teško. E loro lo hanno fatto e loro predicano di farlo. Oni su to učinili i oni upravo propovjedaju o tome kako se čini. Da se učini. Un'altra parola che mi è rimasta lì è quella, i 120 giorni del campo del concentramento. Još jedna misao mi je ostala, ona o kojoj je govorio od 120 dana u logoru. Quante volte lo spirito del mondo ci fa dimenticare questi nostri antenati, le sofferenze dei nostri antenati. Koliko puta nam taj zli duh čini da zaboravimo patnje naših predaka. Quei giorni sono contati non per giorno, per minuti, perché ogni minuto, ogni ora è una tortura. I ti dani se ne računaju u danima, nego čak u minutama, zato što je svaka minuta zapravo jedno mučenje. Vivere tutti insieme, sporchi, senza pasto, senza acqua, col caldo e col freddo. E questo durante tanto tempo. Boraviti tako, bez hrane, bez pića, prljavi,
To je trajalo toliko i toliko vremena. E noi che ci lamentiamo quando abbiamo un dente che ci fa male o che vogliamo avere la TV nella nostra stanza con tante comodità. A mi kada se žalimo, možda kada nas malo boli zub ili kada želimo imati, na primjer, televiziju u svojoj sobi zbog našega komoditeta, E che chiacchieriamo della superiora o del superiore quando il pasto non è tanto buono. i kada prigovaramo protiv naše predstojnice ili našeg predstojnika, ili kada govorimo da nam jelo čak nije dobro. Non dimenticatevi, per favore, le testimonianze dei vostri antenati. Molim vas, ne zaboravite svjedočanstva vaših predčasnika. Pensate quanto hanno sofferto questi. Zamislite samo koliko su oni propatili. Pensate quei 6 litri di sangue che ha ricevuto il padre, il primo che ha parlato, per sopravvivere. Mislite upravo o onih 6 litara krvi koje je morao primiti svećenik koji je govorio prvi? E portate una vita degna della croce di Gesù Cristo. I provodite jedan život koji je dostojan križa Isusa Krista. Suore, sacerdoti, vescovi, seminaristi mondani sono una caricatura. Časne sestre, svećenici, biskupi koji su svjetovni, koji su svjetovnjaci, su jedna karikatura. Non servono. Ne služe. Non hanno la memoria dei martiri. Nemaju sjećanje svojih. Hanno perso la memoria di Gesù Cristo crocifisso, l'unica gloria nostra. Nemaju sjećanje svojih mučenika i zaboravili su na žrtvu Isusa Krista. Un'altra cosa che mi viene in mente. Jedna druga stvar koja mi dolazi u pamet è quel miliziano che ha dato la pera alla suora. jest onaj policijski službenik koji je mučio časnu sestru. È quella donna musulmana che vive in America adesso che ha portato il pasto. I ona gospođa koja je bila muslimanka, koja je donijela svećeniku za jesti. Tutti siamo fratelli. Anche quell'uomo crudele ha pensato, non so che cosa ha pensato, ma ha sentito lo Spirito Santo nel suo cuore e forse ha pensato a sua mamma. Ha detto, ma prendi questa pera e non dire nulla. Svi smo mi ljudi i čak i taj čovjek koji je to napravio, možda je mislio, koji je donio tu hranu, možda je pomislio upravo u taj čas na svoju majku i jednostavno učinio, evo ti, uzmi, jedi. E quella donna musulmana era oltre le differenze religiose. Amava, credeva in Dio e faceva del bene. I ona gospođa muslimanka, žena muslimanka, također vjerovala je u Boga i čini dobro. Cercate il bene di tutti. Tutti hanno la possibilità, il seme del bene. Tutti siamo figli di Dio. Pazite na to zato što svi imaju to sjeme dobrote jer svi smo i djeca Božja. Benedete voi che avete così vicino queste testimonianze. Blago vama koji imate tako blizu ovakva svjedočanstva. Non dimenticarle, per favore. Nemojte ih zaboraviti, molim vas. E che la vostra vita cresca con questo ricordo. Neka i vaš život raste zajedno s ovim sjećanjem. Io penso quel sacerdote che è morto il papà quando era bimbo, poi è morta la mamma, poi è morta la sorella, poi è morta la mamma. Mislim na onoga svećenika kojemu umro otac, pa brat, pa sestra, pa majka. Rimasto solo. Ostao je sam. Ma lui era il frutto di un amore.
ali on je plod jedne ljubavi. Di un amore matrimoniale. Jedne bračne ljubavi. Pensate a quella suora martire. Mislite na ovu sestru, mučenicu. Anche lei era figlia di una famiglia. E pensate al francescano, pure con 2 suore francescane. Također i ona, kćer jedne obitelji. E mi viene in mente quello che ha detto il cardinale arcivescovo. I dolazi mi u pamet ono što je rekao nadbiskup kardinal. Cosa succede col giardino della vita? Što se dogodi s vrtom života? Cioè la famiglia. To jest obitelji. Cosa brutta succede che non fiorisce? Što se može dogoditi da ne cvjeta? E pregate per le famiglie. Molite za obitelji. Perché fioriscano in tanti figli. Da bi proizašli, procvali, da bi procvala proizašla tolika djeca. E anche ci siano tante vocazioni. I da bi bile također tolika zvanja, mnoga zvanja. E finalmente io vorrei dirvi che questa è stata una storia di crudeltà. I konačno želio bih vam kazati, ovo je bila jedna povijest okrutnosti. Che oggi, in questa guerra mondiale, vediamo tante crudeltà. Koja danas u ovome svijetu, u ovome svjetskom ratu, gdje doživljavamo tolike okrutnosti. Fate sempre il contrario della crudeltà. Činite uvijek suprotno od okrutnosti. Avete atteggiamenti di tenerezza. Imajte osjećaje, stavove, di raspoloženja, fratellanza, bratstva, nježnosti, di perdono. oprosta. E portate la croce di Gesù Cristo. I nosite križ Isusa Krista. La Chiesa, la Santa Madre Chiesa vi voglie così. Crkva, Sveta Majka, crkva vas želi upravo takve. Piccoli martiri davanti a questi piccoli martiri. Kao male mučenike ispred ovih velikih. Piccoli testimoni della croce di Gesù. Mali svjedoci križa Kristovoga. Signore vi benedica e per favore pregate per me. Neka vas Gospodin blagoslovi i molim vas, molite za mene. Grazie. Čuli smo izuzetna svjedočanstva u Sarajevskoj katedrali. Profesore Kolarić, zapravo čuli smo srž kršćanske ljubavi, oprostiti. Upravo tako. Papa je pod velikim dojmom, čini se bio tih svjedočanstava što izlazi iz njegove analize tih svjedočanstva i riječi. A onda govorio je ex abrupt, bez pripremnog teksta, iz srca, iz svoje duše. Zbog toga će trebati još više analizirati taj govor. I ja bih na kraju rekao, slušajući ovo, da u Bosni ljudi više žive jedni uz druge nego jedni s drugima i da će to, nažalost, ali molimo se Bogu da to ne bude još dugo potrajati. Profesore Labaš, Papa je opet govorio iz srca, ostavio je govor sa strane. Prije toga, vidjeli smo, poljubio je djecezarskog svećenika, tražio je da on njega blagoslovi umjesto obratno spontanje. To je njegova odrednica. Pa evo ovo što se još jednom sada potvrđuje zapravo pred ovakvim životnim iskustvima i svjedočenjem, zapravo nema protokola. I Papa je tu doista spontani svjedok toga. Dakle, on je htio svima poručiti da je ovo izuzetno dragocjeno što smo svi čuli, jer sva 3 svjedočanstva su bila usmjerena jednoj jedinoj riječi. I ja sam na kraju molio za svoje mučitelje, ja sam oprostio, a vjerojatno i zahvaljujući toj snazi oprosta i nadi koju su u sebi gajili su ti ljudi mogli i tako ovdje i redovnica i oba 2 svećenika su tako zapravo mogli govoriti. Oni su iznijeli svoje životno iskustvo
koje je bilo izuzetno ružno, izuzetno dramatično, ali Papa je upozorio dakle, da treba u sebi gajiti taj spomen, sjećati se i opraštati i nositi križ kao što su ga oni nosili, kao neznatni mali mučenici. I u katedrali su svi bili potreseni ovim svjedočanstvima. Čuli smo, može se sve nadići, no profesore Slišković, koliko su svi spremni da se sve prebrodi, da se nadiđe na taj oprost? Papa je doista istaknuo nužnost pamćenja, nužnost memorije. Pozvao je da tražimo jedni u drugima ono što je dobro. Istaknuo da smo svi ljudi braća, da u svakome postoji sjeme dobrote. Međutim, mi ljudi ne možemo svojim vlastitim snagama i Papa je toga svjestan, zato je na samom koncu podsjetio na nužnost molitve. To jedino uz Božju pomoć je uvijek moguće. Gospodo, hvala vam za sada u našem studiju. Poštovani gledatelji, i dalje smo slikom u Sarajevu, vidimo Papu gdje je završio susret odnosno završava susret u Sarajevskoj katedrali sa svećenicima, redovnicima, bogoslovima. Nakon ovoga Papa bi se trebao uputiti u Franjevački međunarodni studentski centar gdje ga očekuje ekumenski i međureligijski susret sa čelnicima 4 najvećih vjerskih zajednica u BiH.